Ograničenja u izdavanju dokumenata zbog neplaćenih kazni koja važe od 1. januara odnose se samo na izdavanje saobraćajnih i vozačkih dozvola, rekao je Zoran Pašalić, predsjednik Prekršajnog apelacionog suda. Izmenama i dopunama zakona o prekršajima ograničenja se neće odnositi na izdavanje lične karte i pasoša, jer su to, kako kaže, Ustavom zagarantovana prava građana. Također, u sklopu novog sistema prekršajne evidencije neće biti evidentirana poreska i druga dugovanja. Uredba o energetski zaštićenom kupcu stupila je na snagu 1. januara 2016. godine. Ovom uredbom sređuju uslovi za sticanje prava na umanjenje mesečnih računa za električnu energiju, prirodni gaz i toplotnu energiju. Ovom uredbom štite se najugroženije kategorije stanovništva i stvari uslovi za reforme energetskog sektora u Srbiji, saopštila je Vlada Srbije. Mirjana Mitrović, direktorka Centra za socijalni rad u Boru, rekla nam je nešto o tome, kao i o svim drugim angažovanjima centra. Potrebno je da pojedinci ili porodice podnesu zahtev u Centru za socijalni rad na čijoj teritoriji imaju prebivalište i određenu dokumentaciju koju propisuje Zakon o socijalnoj zaštiti, a kojom se potvrđuje njihovo sociomaterijalno stanje. Nakon toga se vrši procena da li pojedinci i porodice ispunjavaju sve uslove za ostvarivanje prava na socijalnu pomoć. Prvi uslov je da pojedinci nemaju nikakve prihode, bilo iz radnog odnosa, po osnovu penzije, po osnovu naknade sa zavoda, po osnovu alimentacije ili neke druge prihode, ili pak da su ti prihodi niži od nivoa socijalne sigurnosti, ili da nemaju pokretnu i nepokretnu imovinu pomoću koje mogu ostvarivati prihode. Kada govorimo o porodicama, takođe je uslov da niko od članova domaćinstva nema prihode ili su ti prihodi niži od nivoa socijalne sigurnosti. Porodice mogu da ostvare pravo na socijalnu pomoć najviše za 6 članova i iznos te socijalne pomoći za pojedinca koji je određen kao nosilac prava 7.898 dinara i onda se uvećava za svakog narednog člana u zavisnosti od uzrasta, da li je član porodice punoletno lice, onda se uvećava za iznos od 3.949 dinara, a ako je član porodice maloletno lice, onda se taj iznos uvećava za 2.369 dinara. Novčane socijalne pomoći se isplaćuju iz republičkog budžeta, a lokalna samouprava za najugroženije pojedince i porodice obezbeđuje jednokratne novčane pomoći i one se isplaćuju u situacijama kada su pojedinci i porodice u nekoj teškoj kriznoj situaciji, u stanju socijalne potrebe, a kada ne mogu to samostalno da prevaziđu, pa je onda tu neophodno pružiti pomoć i podršku. Najčešće situacije kada se isplaćuju te jednokratne pomoći jesu za kupovinu lekova, onim najugroženijim građanima, obezbeđivanje ogreva i te neke druge situacije kada je zaista krizno i teško i kada je potrebno pružiti pomoć na ovaj način. Korisnici novčane socijalne pomoći imaju pravo na određeni broj besplatnih kilovata, znači subvenciju na električnu energiju. To definiše uredba o energetski zaštićenom kupcu. Od 1. januara 2016. godine ovu proceduru će sprovoditi lokalna samouprava, ali korisnici socijalne pomoći spadaju u kategoriju, imaju status energetski zaštićenog kupca i imaće pravo i na taj vid subvencije. Po podacima Centra za socijalni rad, u Boru je evidentirano 1805 članova porodica kao korisnika socijalne pomoći, dok je korisnika narodne kuhinje 450. Osnovna škola Vuk Karadžić u Boru osnovana je 1873. godine. Pored matične škole nastava se odvija i u izdvojenom odeljenju u Slatini. Škola raspolaže sa 15 učionica, kabinetom za tehničko, digitalnim kabinetom sa 26 računara, školskom bibliotekom, salom za fizičko, terenima za fudbal i košarku. Od stranih jezika u školi se uče engleski i francuski jezik. Sala za fizičko vaspitanje osnovne škole Vuk Karadžić renovirana je pre 3 godine, ali su zidovi zbog krova koji u lošem stanju već počeli da propadaju od vlage. U planu opštine Bor je, pored sanacije krova zgrada muzičke škole Miodrag Vasiljević, bila i sanacija krova na ovoj školi. Nešto više o tome da li je sanacija završena rekla nam je direktorka škole Ivana Pajkić. Naš najbitniji višegodišnji problem prokišnjavanja u učionicama, hodnicima, sali za fizičko vaspitanje rešili, to zahvaljujući lokalnoj samoupravi koji su iz Eko fonda odvojili sredstva za sanaciju krova u našoj školi i zaustavili smo dalja propadanja najstarije škole
u gradu, gde smo na taj način zaustavili dalja propadanja i dalja stvaranja buđi, opadanja maltera, pa čak i podizanja parketa u učionicama, što će nam svakako biti prioritet i cilj za iduću godinu, znači krečenje učionica, hodnika, kancelarija, saniranje tih posledica od prokišnjavanja i vidjet ćemo da na taj način obezbedimo što higijenski zdravije uslove za decu. Planiramo da završimo i renoviranje, odnosno sanaciju fasade, zato što dolazi do propadanja, odnosno rušenja jednog dela fasade, gde imamo i rešenje građevinskog inspektora za zabranu, odnosno prilaz prostor školi, tako da ćemo, ukoliko budu sredstva u lokalnoj samoupravi, pokušati da i saniramo sve te posledice koje su se stvorile zbog prokišnjavanja i zbog propalog crepa, oluka, svakako nisu bili oluci, ove godine smo završili i oluke, opet zahvaljujući lokalnoj samoupravi, i nadamo se da ćemo školu bukvalno obezbediti za bezbedan boravak svih učenika u školi, kako učenika, tako i zaposlenih. Najstarijoj školi u Boru predstoji obnova fasade kao i sanacija posledica prokišnjavanja. Osnovna škola Vuk Karadžić broji 490 učenika, a od ove godine škola je registrovana za obrazovanje odraslih sa ukupno 52 polaznika kao jedina u čitavom okrugu. U ponedeljak 11. januara održano je finale tradicionalnog novogodišnjeg turnira u malom fudbalu koji je počeo 28. decembra 2015. godine. U turniru je učestvovalo oko 50 ekipa u šest kategorija: petlići, pioniri, kadeti, seniori i veterani, a kategorija cicibana uvedena po prvi put ove godine. Povodom ovog događaja razgovarali smo sa Zoranom Stojićem, organizatorom turnira. Kao što ste sami videli, izuzetan turnir. Učestvalo je oko 50 ekipa, izuzetno spremne ekipe. U kategoriji senjora smo imali 15 ekipa, od toga su 5-6 sigurno mogli da ponesu naziv pobednika turnira. Izuzetno je igran izuzetno dobar kvalitetan futbol, naročito u polufinalnim utakmicama u kojoj su naši takmičari pobedili nakon izvođenja denesteraca u dve od četiri kategorije. Imali smo ekipe iz Zaječara, iz Negotina, imali smo ekipe iz Lota, iz Šerbanovca, tako da smo izuzetno zadovoljni. Također i posvećenošću publike, navijenjem, navijali su za sve takmičare i sve ekipe, kako sa strane, tako i naše. Turnir ovog puta po meni najuspešniji, i po broju ekipa, i po broju kvalitetnih, znači, takmičara. Mogu da vam kažem da je u kategoriji pionira ovde u našoj sali nastupio Novaković Martin, koji je državni reprezentativac u fudbalu za pionire i član ekipe Beogradskog Partizana. Mogu samo da kažem da je na jednoj utakmici sam postigao 6 golova. Rezultati za osvojeno prvo mesto ovog turnira: petliće OFK Bor Kristal 1-0, pioniri Beče 1 Mamutovski 1-2, kadeti Hajduk Veljko Noćni klub 54-3-1, cicibani Albo Tempo Radio 1-3, veterani Grafome Total Design 3-3, seniori Pelivan Fortuna 5-2. U sredu u Boru sunčano. Duvaće zapadni vetar brzinom 4 metra u sekundi. Minimalna dnevna temperatura 0 stepeni, maksimalna dnevna 8 stepeni. Sledi pregled vremenskih prilika u ostalim gradovima istočne Srbije.